Bošnjačko nacionalno vijeće izražava saosećanje sa žrtvama zločina u Štrpcima, Sjeverinu, Kukurovićima i drugih zločina počinjenih nad Bošnjacima u Sandžaku i njihovim porodicama i osuđuje saučesništvo tadašnjih državnih organa Republike Srbije i Savezne Republike Jugoslavije u planiranju, organizovanju i činjenju ovih zločina, navodi se u saopštenju za javnost. Činjenica da državni organi do danas nisu ništa učinili na rasvetljavanju ovih zločina i kažnjavanju zločinaca predstavlja opasnu poruku za Bošnjake u Srbiji. Sve ovo je prethodilo zločinu genocida nad Bošnjacima u Srebrenici, što predstavlja jedinstven projekat pokušaja istrebljenja bošnjačkog naroda. Bošnjačko nacionalno vijeće izražava zabrinutost zbog činjenice da sandžački Bošnjaci u Srbiji i dalje osjećaju nesigurnost na ovim prostorima zbog poznatih dešavanja i zločina koji se vrše nad Bošnjacima i traže potpuno rasvetljenje i procesuiranje odgovornih za teška kršenja ljudskih prava i zločine počinjene nad bošnjačkim narodom u Sandžaku, uključujući i zločin počinjen u Štrpcima, stoji u saopštenju. Bošnjačko nacionalno vijeće pozvalo je Evropsku uniju da, kako se navodi, u procesu evropskih integracija zemalja regiona u najhitnijem roku pristupi reviziji akcionog plana za manjine, stavi na dnevni red pitanje položaja Bošnjaka u Sandžaku i da hitno reši status Sandžaka. Pozivamo Evropsku uniju da u procesu evropskih integracija zemalja Zapadnog Balkana izgradi objektivne i stabilne mehanizme i institucije kako se više nikada ne bi ponovili zločini nad Bošnjacima i osigurala politička egzistencija Bošnjaka Sandžaka, poručuju iz Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Kao osnov za rešavanje statusa Bošnjaka i Sandžaka, Bošnjačko nacionalno vijeće predlaže da se u obzir uzme inicijativa za rešavanje statusa Bošnjaka i statusa regije Sandžak, koju je vijeće usvojilo u maju 2019. godine.